Na gradskom stadionu u Derventi održan je drugi međunarodni fudbalski turnir za djecu uzrasta od 8 do 12 godina. Koordinator omladinskog pogona fudbalskog kluba Tekstilac Dejan Plisnić kaže da su ove godine ugostili 32 ekipe iz brojnih gradova kako iz Republike Srpske i Bosne i Hercegovine, tako i regiona, što je i maksimalan broj ekipa da se turnir može završiti u jednom danu. Plisnić dodaje i da djeca Tekstilca svake sedmice idu na utakmice i da su bili na turnirima u svim gradovima koji su i njima došli u posjetu. Za djecu je to značajno kako bi napredovali u svojoj karijeri i da su što više okrenuti sportu, a što manje porocima savremenog života, istakao je Plisnić. Nada se da će do godine biti završen i planirani teren sa vještačkom travom. Tako da bi na sljedeće godine mogli povećati broj učesnika na 64, ako bi uspjeli riješiti taj teren sa vještačkom podlogom. Mislim, to je još jedna veliki neki zalogaj, ne samo za Derventu, nego za sve ekipe, ali mi ćemo se truditi i taj dio da probamo da napravimo. Turnir je otvorio načelnik opštine Derventa Milorad Simić, koji je i pokrovitelj turnira. On je naveo da Derventa za sport izdvaja 4,5% budžeta, što je više nego u svim lokalnim zajednicama u okruženju. Dodaje da će pokušati da sa derventskim privrednicima postigne dogovor kako bi se do godine završio teren sa vještačkom podlogom, što iziskuje jako puno novca. Para nikad nije puno ako se pravi veliko zadovoljstvo, velika korist, velika stvar za ove mlade naraštaje. I evo, sva moja nastojanja i pružena je ruka, istina, ne smijemo reći olako, na tom treba puno rad, to je priča od pola miliona, ali ako bi malo derventska privreda, a ja jako pozdravljam i uvijek se znaju odazvati, ako bi malo rukovodstvo Tekstilca, a i ja malo više, moglo bi se dešavati takva priča. Turnir je ispratio i veliki broj posjetilaca.